na listi Ivan Bogdanović, diplomirani menadžer. Izvolite. Ja bih se zahvalio svim građanima opštine Lebane koji su juče dali podršku listi Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, kao i lokalnoj listi Aleksandar Vučić Lebane ne sme da stane, gde sam ja prvi na toj listi, a takođe i našim koalicionim partnerima SDPS-u, Narodnoj seljačkoj stranci, Srpskoj radikalnoj stranci i PUPS-u, koji su sa nama u koaliciji na lokalnom nivou i koji će u ovim izborima u ovoj trci biti zajedno sa nama. Takođe, pozivam sve građane opštine Lebane da, evo, kao što mogu da vide i kao što su sinoć mogli da vide, daju podršku našoj listi, daju glas našoj listi. Kada bude i proglašena lista, ja očekujem da to bude u narednih 48 sati, što će opštinska izborna komisija potvrditi, i da, kao što sam naziv liste glasi, Lebane ne sme da stane, a Lebane je mnogo toga uradilo, država je dala mnogo toga za Lebane, mnogo toga smo pokrenuli i mnogo toga ćemo tek da radimo. Kako bismo nastavili da u budućnost radimo zajedno, da radimo za naše Lebane, da radimo za Srbiju, podrška našoj listi daće sigurno boljitak koji se itekako vidi i u Srbiji i u Lebanu. Kao što znate, u prethodnom periodu gde smo bili, a šta je za prethodnih 10 godina urađeno u Srbiji i urađeno u Lebanu uz Srpsku naprednu stranku kao stožera vlasti i kao neko ko će sigurno, ako se bude dala podrška, nastaviti putem prosperiteta i razvoja Srbije i razvoja opštine Lebane. Hvala svima na podršci i 17. se vidimo da damo podršku Srpskoj naprednoj stranci i listi Aleksandar Vučić Lebane ne sme da stane. Hvala.